Sura 68. Kalem, Al-Kalam, Meka 52 ajeta. U ime Allaha milostivog samilosnog. Nun, tako mi kalema i onoga što oni pišu. Ti nisi milošću gospodara svoga lud. Ti ćeš sigurno nagradu neprekidnu dobiti, jer ti si zaista najljepše čudi i ti ćeš vidjeti, a i oni će vidjeti ko je od vas lud. Gospodar tvoj dobro zna onoga koji je sa puta njegova skrenuo i on dobro zna one koji su na pravom putu. Zato ne slušaj one koji neće da vjeruju. Oni bi jedva dočekali da ti popustiš, pa bi oni popustili. I ne slušaj ni jednog krivokletnika prezrena, klevetnika, onoga koji tuđe riječi prenosi, škrtaca, nasilnika, velikog griješnika, surova i osim toga u tuđe pleme uljesa. Samo zato što je bogat i što ima mnogo sinova koji govori kada mu se ajeti naši kazuju, to su samo naroda drevnih priča. Danas ćemo mi njemu biljeg utisnuti. Mi smo ih na kušnju stavili kao što smo vlasnike jedne bašće na kušnju stavili kada su se zakleli da će je sigurno rano izjutra obrati, a nisu rekli ako Bog da. I dok su oni spavali, nju od gospodara tvoga zadesi nesreća i ona osvoni opustošena. A u zori oni su jedni druge dozivali. Poranite u bašću svoju ako je mislite obrati. I oni krenuše tiho razgovarajući. Neka vam danas u nju nikako ni jedan soromah ne ulazi. I oni poraniše uvjereni da će moći to provesti. A kad je ugledaše, povikaše, mi smo zalutali. Ali ne, svega smo lišeni. Ponajbolji između njih reče, nisam li vam ja govorio da je trebalo na Allaha misliti. Hvaljen neka je gospodar naš, rekoše, mi smo uistinu nepravedni bili. I onda počeši jedni druge koriti, teško nama govorili su. Mi smo zaista objesni bili. Gospodar naš nam može bolju od nje dati. Samo od gospodara našeg mi se nadamo naknati. Eto takva je bila kazna, a na onom svijetu je neka znaju kazna još veća. Za one koji se budu bojali Allaha, bit će zaista dženeti uživanje u gospodara njihova. Zar ćemo muslimane sa nevjernicima izjednačiti? Šta vam je? Kako rasuđujete? Imate li vi knjigu, pa u njoj čitate da ćete imati ono što vi izaberete? Ili zar smo vam se zakleli zakljetmama koje će do sudnjeg dana vrijediti, da ćete ono što vi odredite imati? Upitaj je ko je od njih jamac za to. Ili imaju li oni druge jamce, pa neka jamce svoje dovedu ako govore istinu. Na dan kada bude nepodnošljivo i kada budu pozvani da licem na tle padnu, pa ne budu mogli, oboreni pogleda i sasvim poniženi bit će nevjernici. A bili su pozivani da licem na tle padaju dok su živi i zdravi bili. Zato ostavi mene i one koji ovaj govor poriču. Mi ćemo ih postepeno odakle se i ne nadaju patnji približavati i vremena im davati, jer obmana moja zaista je jaka. Tražiš li ti od njih nagradu pa su namitom opterećeni, ili o njih iskonska knjiga pa prepisuju? Ti strpljivo čekaj presudu gospodara svoga i ne budi kao Zunun koji je ogorčenju zavapio. I da ga nije stigla Allahova milost, na pusto mjesto bi izbačen bio i prijekor bi zaslužio. Ali gospodar njegov ga je odabrao i učinio ga jednim od onih koji su dobri.
Gotovo da te nevjernici pogledima svojim obore kad Kuran slušaju govoreći, on je uistinu luda, a Kuran je svijetu cijelom opomena. Sura 69. Čas neizbježni. Al-Haka, Meka 52 ajeta. U ime Allaha milostivog samilosnog. Čas neizbježni, šta je čas neizbježni? I otkud ti znaš šta je čas neizbježni? Semud i Ad su smak svijeta poricali, pa je Semud uništen glasom strahovitim, a Ad uništen vjetrom ledenim silovitim. Kome je on vlast nad njima 7 noći i 8 dana uzastopnih bio prepustio? Pa si u njima ljude, povaljene kao šuplja datulina debla vidio. I vidiš li da je iko od njih ostao? A došli su faraoni i oni prije njega, i zbog odvratnih postupaka izvrnuta naselja i protiv poslanika gospodara svoga se dizali, pa ih je one može biti teže kaznio. Mi smo vas, kad je voda preplavila sve u lađi nosili, da vam to poukom učinimo i da to od zaborava sačuva uho koje pamti. A kad se jednom u rog puhne, pa se zemlja i brda dignu i od jednog udara zdrobe, toga dana će se smak svijeta dogoditi. I nebo će se razdvojiti, tada će labavo biti. I meleki će na krajima njegovim stajati, a prijestol gospodara tvoga će tog dana iznad njih 8 držati. Tada ćete ispitivani biti i jedna tajna vaša neće skrivena ostati. Onaj kome se knjiga njegova u desnu ruku njegovu da, reći će, evo vam, čitajte knjigu moju. Ja sam čvrsto vjerovao da ću račun svoj polagati. I on će biti u životu zadovoljnom, u dženetu predivnom, čiji će plodove nadohvat ruke biti. Jedite i pijte radosni za ono što ste u danima minulim zaradili. A onaj kome se da knjiga u lijevu ruku, njegovu, reći će, kamo sreće da mi knjiga moja ni data nije i da ni saznao nisam za obračun svoj. Kamo sreće da me je smrt dokrajčila, bogatstvo moje mi nije od koristi, snage moje nema više. Držite ga i okove okujte. Zatim ga samo u vatri pržite, a onda ga u sinđire 70 lakata duge vežite, jer on u Allaha velikog nije vjerovao i da se nahrani nevoljnik nije nagovarao. Zato on danas ovdje nema prisna prijatelja ni drugog jela osim pomija, koji će samo nevjernici jesti, a ja se kunem onim što vidite i onim što ne vidite. Kuran je doista govor objavljen plemenitom poslaniku, a nije govor nikakva pjesnika, kako vi nikako ne vjerujete. I nisu riječi nikakva proroka, kako vi malo razmišljate. Objava je on od gospodara svjetova, a da je on o nama koje kakve riječi iznosio, mi bismo ga za desnu ruku uhvatili, a onda mu žilu kucavicu presjekli. I nikoga između vas ne bi mogao od toga odbraniti. Pouka je Kuran onima koji budu Allahova naređenja izvršavali, a zabrana se klonila. A mi sigurno znamo da neki od vas neće u njega vjerovati. I on će biti uzrok jadu nevjernika. A on je doista sama istina. Zato ti hvali ime gospodara tvoga veličanstvenoga. Sura 70. Stepeni. Al-Marik. Meka. 44 ajeta. U ime Allaha milostivog samilosnog. Neko je zatražio da se kazna izvrši nad nevjernicima, niko ne može spriječiti da to Allah gospodar nebesa ne učini.
K njemu se penju meleki i Džibril u danu koji 50.000 godina traje. Zato ti budi strpljiv, ne jadikujući. Oni misle da se dogoditi neće, a mi znamo da sigurno hoće. Onoga dana kada nebo bude tako kao talog od zejtina, a brda kao vuna šarena, kada bližnji neće bližnjega ništa pitati, iako će jedni druge vidjeti, nevjernik bi jedva dočekao da se od patnje tog dana iskupi sinovima svojim, i ženom svojom, i bratom svojim, i porodicom svojom koja ga štiti, i svim ostalim na zemlji, samo da se izbavi. Nikada. On će buktinja sama biti, koja će udove čupati, zvaće onoga koji je glavu okretao i izbjegavao, izgrtao i skrivao. Čovjek je uistinu stvoren malodušan. Kada ga nevolja snađe, brižan je, a kada mu je dobro, nepristupačan je. Osim vjernika, koji molitve svoje budu na vrijeme obavljali, i oni u čijim imecima bude određen dio za onoga koji prosi i za onoga koji ne prosi, i oni koji u onaj svijet budu vjerovali, i oni koji od kazne gospodara svoga budu strahovali, a od kazne gospodara svoga niko nije siguran, i oni koji stidna mjesta svoja budu čuvali i živjeli jedino sa ženama svojim ili sa onim koje su u vlasništvu njihovu. Oni doista prijekor ne zaslužuju, a oni koji traže izvan toga, oni u grijeh upadaju. I oni koji povjerene im amanete budu čuvali i obaveze svoje ispunjavali, i oni koji dug svjedočenja svoga budu izvršavali, i oni koji molitve svoje budu revnosno obavljali. Oni će u dženevskim bašćama biti počašćeni. Zašto se nevjernici prema tebi žure, s desna i s lijeva u gomilama? Kako svaki od njih žudi da u dženet uživanja uđe? Nikada. Mi ih stvaramo od čega oni znaju. I ja se kunem gospodarom istoka i zapada da ih možemo boljim od njih zamijeniti i niko nas u tome ne može spriječiti. Zato ih ostavi, neka se napričaju i nazablavljaju, dok dan koji im se prijeti ne dočekaju. Dan u kome će žurno kao da kumirima hrle iz grobova izaći oborenih pogleda i poniženjem obhrvani. To će biti onaj dan kojim im se stalno prijeti. Sura 71. Nuh. Meka 28 ajeta. U ime Allaha milostivog samilosnog. Mi smo poslali Nuha narodu njegov. Opomeni narod svoj prije nego što ga stigne patnja nesnosna. O narode moj, govorio je on, ja vas otvoreno opominjem, Allahu se klanjajte i njega se bojte i meni poslušni budite. On će vam grijehe vaše oprostiti i u životu vas do određenog časa ostaviti. A kad Allahov određeni čas dođe, zaista se neće, neka znate, odgoditi. On reče, gospodaru moj, ja sam narod svoj i noću i danju doista pozivao. Ali ga je pozivanje moje još više udaljilo. I kad god sam ih pozivao da im oprostiš, prste su svoje u uši stavljali i haljinama svojim se pokrivali. Bili su uporni i pretjerano oholi. Zatim ja sam ih otvoreno pozivao, a onda sam im javno objavljivao i u povjerenju im šaputao i govorio, tražite od gospodara svoga oprosta jer on doista mnogo prašta. On će vam kišu obilatu slati i pomoći vas imanjima i sinovima i daće vam bašće i rijeke će vam dati. Šta vam je, zašto se Allahove sile ne bojite? A on vas postepeno stvara
Zar ne vidite kako je Allah 7 nebesa jedno iznad drugog stvorio i na njima mjesec svjetlim dao, a sunce svjetiljkom učinio? Allah vas od zemlje poput bilje stvara, zatim vas u nju vraća i iz nje će vas sigurno izvesti. Allah vam je zemlju učinio ravnom, da biste po njoj hodali putevima prostranim. Nuh reče: Gospodaru moj, one mene ne slušaju i povode se za onima čija bogatstva i djeca samo njihovu propast uvećavaju i spletke velike snuju i govore: nikako božanstva svoja ne ostavljajte i nikako ni Veda, ni Suba, a ni Jegusa, ni Jeuka, ni Nesra ne napuštajte. A već su mnogi u zabludu doveli, pa ti njima i nađijama samo propast povećaj. I oni su zbog grijehova svojih potopljeni i u vatru će biti uvedeni i nikog sebi mimo Allaha kao pomagače neće naći. I Nuh reče: Gospodaru moj, ne ostavi na zemlji ni jednog nevjernika, jer ako ih ostaviš, oni će robove tvoje u zabludu zavoditi i samo će griješnika i nevjernika rađati. Gospodaru moj, oprosti meni i roditeljima mojim i onome koji kao vjernik u dom moj uđe i vjernicama, a nevjernicima samo propast povećaj. Sura 72. Džini. Al-Džin, Meka 28 ajeta. U ime Allaha, milostivog samilosnog. Reci: meni je objavljeno da je nekoliko džinova prisluškivalo i reklo: mi smo doista Kur'an koji izaziva divljenje slušali, koji na pravi put upućuje, i mi smo u njega povjerovali i više nikoga nećemo gospodaru našem ravnim smatrati. A on nije, neka uzvišeno bude dostojanstvo gospodara našeg, uzeo sebi ni druge ni djeteta. Jedan naš bezumnik je o Allahu laži govorio, a mi smo mislili da ni ljudi ni džinovi o Allahu laži ne govore. I bilo je ljudi koji su pomoć od džinova tražili, pa su im tako obijest povećali. I oni misle, kao što vi mislite, da Allah nikoga neće oživjeti. I mi smo nastojali da nebo dotaknemo i utvrdili smo da je moćnih čuvara i zvijezda padalica puno. I sjedjeli smo okolo njega po busijama da bismo što čuli. Ali će onaj ko sada prisluškuje na zvijezdu padalicu koja vreba naići. I mi ne znamo da li se onima na zemlji želi zlo ili im gospodar njihov želi dobro. A među nama ima i dobrih i onih koji to nisu. Ima nas vrsta različitih. I mi znamo da ne možemo Allahu na zemlji umaći i da od njega ne možemo pobjeći. I mi smo, čim smo Kur'an čuli, u njega povjerovali. A ko u gospodara svoga vjeruje, ni štete, ni nepravde ne treba da se boji. Ima nas muslimana i ima nas zalutalih, oni koji islam prihvate, pravi put su izabrali, a nevjernici će u džehennemu gorivo biti. A da se pravog puta drže, mi bismo ih vodom obilnom pojili, da bismo ih time na kušnju stavili, a onoga ako neće da se gospodaru svome klanja, on će u patnju teško uvesti. Džamije su Allaha radi i ne molite se pored Allaha nikome. A kada je Allahov rob ustao da mu se pomoli, oni su se u gomilima oko njega tiskati stali. Reci: ja se samo gospodaru svome klanjam i nikoga njemu ravnim ne smatram. Reci: ja nisam u stanju da od vas kakvu štetu otklonim, niti da nekom od vas neku korist pribavim.
Reci, mene niko od Allahove kazne ne može u zaštitu uzeti, samo u njega ja mogu utočište naći. Samo mogu da se oglasim ono što je od Allaha i poslanica njegove. A onoga koji Allahu i poslaniku njegovu ne bude poslušan, sigurno čeka vatra džehennemska, u njoj će vječno i zauvijek ostati. I kad oni dožive ono čime im se prijeti, saznaće ko je slabiji i brojem manji. Reci, ja ne znam da li će uskoro biti ono čime vam se prijeti. Ili je gospodar moj odredio da će to poslije dugo vremena biti. On tajne zna i on tajne svoje ne otkriva nikome, osim onome koga on za poslanika odabere. Zato on i ispred njega i iza njega postavlja one koji će ga čuvati, da bi pokazao da su poslanice gospodara svoga dostavili. On u tančine zna ono što je u njih. On zna broj svega što postoji. Sura 73. Umotani. Al-Muzamil. Meka 20 ajeta. U ime Allaha milostivog samilosnog. O ti umotani, provodi noć, osim malog dijela, polovinu njezinu ili malo manje od nje, ili malo više od nje, i izgovaraj Kuran pažljivo. Mi ćemo ti doista teške riječi slati. Ta ustajanje noću zaista jače djeluje i izgovara se jasnije, a ti danju imaš dosta mnogo posla. I spominji ime gospodara svoga i njemu se potpuno posveti. On je gospodar istoka i zapada, nema Boga osim njega i njega uzmi za zaštitnika. I otrpi ono što oni govore i izbjegava ih na prikladan način. A mene ostavi onima koji te ulažu gone, koji raskolašeno žive i daj im malo vremena. Biće u nas doista okova i ognja i jela koje u grlu zastaje i patnje nesnosne na dan kada se zemlje i planine zatresu i planine pješčani humci razbacani postanu. Mi smo vas zaista poslali poslaniku, da bi svjedočio protiv vas, isto onako ko što smo i faraonu poslanika poslali. Ali faraon nije poslušao poslanika, pa smo ga teškom kaznom kaznili. Kako ćete se, ako ostanete nevjernici, sačuvati dana koji će djecu sjedom učiniti? Nebo će se tog dana rascijepiti, prijetnja njegova će se ispuniti. To je doista pouka i ko hoće put k gospodaru svome će izabrati. Gospodar tvoj sigurno zna da ti u molitvi provodiš manje od 2/3 noći, polovinu njezinu ili 1/3 njezinu, a i neki od onih koji su uz tebe. Allah određuje dužinu noći i dana, on zna da vi to ne umijete izračunati, pa vam prašta, a vi iz Kurana učite ono što je lako. On zna da će među vama biti bolesnih i onih koji će po svijetu putovati i Allahove blagodati tražiti i oni koji će se na Allahovu putu boriti. Zato izgovarajte iz njega ono što vam je lako. I molitvu obavljajte i milostinju udjeljujte i draga srca Allahu zajem dajte. A dobro koje za sebe unaprijed osigurate, naći ćete kod Allaha još većim i dobit ćete još veću nagradu i molite Allaha da vam oprosti, jer Allah prašta i milostiv je. Sura 74. Pokriveni. Al-Mudatir. Meka 56 ajeta. U ime Allaha milostivog samilosnog. O ti pokriveni, ustani i opominji. I gospodara svoga veličaj i haljine svoje očisti i kumira se kloni. I ne pregovaraj držeći da je mnogo i radi gospodara svoga trpi.
A kad se u rog puhne, bit će to naporan dan. Nevjernicima neće biti lagano. Meni ostavi onoga koga sam ja izuzetkom učinio. I bogatstvo mu ogromno dao i sinove koji su sa njim. I čast i ugled mu pružio i još žudi da uveća. Nikako. On doista prkosi ajetima našim. A naprti ću ja njemu teškoće. Jer je smišljao i računao. I proklet bio kako je proračunao. I još jednom proklet bio kako je proračunao. Zatim je pogledao, pa se onda smrknuo i namrštio. A potom se okrenio i uzoholio. I rekao: ovo nije ništa drugo do brađbina koja se nasljeđuje. Ovo su samo čovjekove riječi. U sekar ću ja njega baciti. A znaš li ti šta je sekar? Ništa on neće poštijediti. Kože će crnim učiniti. Nad njim su 19 storica. Mi smo čuvarima vatre meleke postavili i odredili broj njihov kao iskušenje onima koji ne vjeruju. Da se oni kojima je knjiga data uvjere i da se onima koji vjeruju vjerovanje učvrsti i da oni kojima je knjiga data i oni koji su vjernici ne sumnjaju i da oni čija su srca bolesna i oni koji su nevjernici kažu: šta je Allah htio ovim kao primjerom? Tako Allah ostavlja u zabludi onoga koga hoće i na pravi put ukazuje onome kome hoće. A vojske gospodara tvoga samo on zna i sekar je ljudima samo opomena. I tako mi mjeseca i noć kad mine i zore kad svani, on je zaista najveća nevolja. Ljudima je opomena. Onome između vas koji želi da učini dobro ili onome koji ne želi. Svaki čovjek je odgovoran za ono što je radio. Osim sretnika, oni će se u dženevskim bašćama raspitivati o nevjernicima. Šta vas je u sekar dovelo? Nismo, reći će, bili od onih koji su molitvu obavljali i od onih koji su siromahe hranili. I u besposlice smo se sa besposlenjacima upuštali. I sudnji dan smo poricali sve dok nam smrt nije došla. Njima posredovanje posrednika neće biti od koristi, pa zašto oni pouku izbjegavaju? Kao da su divlji magarci preplašeni, koji od onih koji ih progone bježe. Da, svaki čovjek bi od njih htio da mu se daju listovi rašireni, nikada, jer oni se onoga svijeta ne plaše. U istinu, Kuran je pouka. I ko hoće, na umu će ga imati, a na umu će ga imati samo ako Allah bude htio. On je jedini dostojan da ga se boje i on jedini prašta. Sura 75. Smak svijeta. Al-Kijama, Meka, 40 ajeta. U ime Allaha milostivog samilosnog. Kunem se danom kada smak svijeta nastupi i kunem se dušom koja sebe kori. Zar čovjek misli da kosti njegove nećemo sakupiti? Hoćemo. Mi ćemo stvoriti jagodice prsta njegovih ponovo. Ali čovjek hoće dok je živ da griješi, pa pita kada će smak svijeta biti. Kad se pogled od straha ukoči i mjesec pomrači i sunce i mjesec spoje. Tog dana čovjek će povikati: kuda da se bježi? Nikuda. Utočišta nema. Tog dana bit će gospodaru tvome prepušten. Tog dana čovjek će onome što je pripremio, a što propustio, obaviješten biti. Sam čovjek će protiv sebe svjedočiti. Uzalud će mu biti što će opravdanja svoja iznositi. Ne izgovaraj Kuran jezikom svojim da bi ga što prije zapamtio. Mi smo dužni da ga saberemo da bi ga ti čitao. A kada ga čitamo, ti prati čitanje njegovo, a poslije mi smo dužni da ga objasnimo. Uistinu, vi ovaj prolazni svijet volite, a o onom drugom brigu ne vodite.
Tog dana će neka lica blistava biti, u Gospodara svoga će gledati, toga dana će neka lica smrknuta biti, tešku nevolju će očekivati. Pazi, kada duša dopre do ključnih kosti i vikne se ima li vidara, i on se uvjeri da je to čas rastanka i noga se uz nogu savije, tog dana će Gospodaru tvome priveden biti. Nije vjerovao, nije molitvu obavljao, nego je poricao i leđa okretao. A onda svojima bahato odlazio. Teško, tebi, još jednom teško, tebi. Zar čovjek misli da će sam sebi prepušten biti, da neće odgovarati? Zar nije bio kap sjemena koje se ubaci, zatim ugrušak kome on onda razmjer odredi, iskladni mu lik učini i od njega onda dvije vrste, muškarca i ženu stvori? I zar taj nije kadar da mrtve oživi? Sura 76. Vrijeme Ad-Dahr, Medina 31 ajet, u ime Allaha milostivog samilosnog. Zar je to davno bilo kad čovjek nije bio pomena vrijedan? Mi čovjeka od smjese sjemena stvaramo da bismo ga na kušnju stavili i činimo da on čuje i vidi. Mi mu na pravi put ukazujemo, a njegovo je da li će zahvalan ili nezahvalan biti. Mi smo za nevjernike okove i sinđire i oganj razbuktali i pripremili. Čestiti će iz pehara piti kamforom začinjeno piće, sa izvora iz koga će samo Allahovi štićenici piti i koje će kuda hoće bez muke razvoditi. Oni su zavjet ispunjavali i plašili se dana čija će kop svuda prisutna biti. I hranu su davali, mada su i sami željeli, siromahu i siročatu i sužnju. Mi vas samo za Allahovu ljubav hranimo, od vas ni priznanja ni zahvalnosti ne tražimo. Mi se Gospodara našeg bojimo onoga dana kada će lica smrknuta i namrgođena biti. I niće Allah strahote tog dana sačuvati i blaženstvo i radost im darovati, i dženetom i svilom ih za ono što su trpjeli nagraditi. Naslenjeni na divanima, oni u njemu ni žegu ni mraz neće osjetiti. I blizu će im hladovina njegova biti, a plodovi njegovi će im nadohvat ruke stajati. Služit će ih i srebrenih posuda i čaša prozirnih od srebra, čiju će veličinu prema željama njihovim odrediti. U njemu će iz čaše piće imbirom začinjeno biti, sa izvora u dženetu koje će se Salsabil zvati. Služit će ih vječno mlada posluga, da ih vidiš, pomislio bi da su biseri prosuti. I kod bud pogledaš, vidjet ćeš udobnost i carstvo prostrano. Na njima će biti odijela od tanke zelene svile i od teške svile, nakičene naruknicama od srebra, i da će im Gospodar njihov da piju čisto piće, to vam je nagrada, vaš trud je dostajan blagodarnosti. Od vremena do vremena mi objavljujemo Kuran tebi. Zato izdrži do odluke Gospodara tvoga i ne slušaj ni griješnika ni nevjernika njihova, i spominji ime Gospodara svoga ujutru i predvečer. I u jednom dijelu noći radi njega molitvu obavljaj i dugo ga noć hvali. A oni život na ovom svijetu vole doista, a ništa ih se ne tiče dan tegobni koji ih čeka. Mi ih stvaramo, iz globove im vezujemo, a ako htjednemo, zamijenit ćemo ih njima sličnim. Ovo je pouka, pa ko hoće, držat će se puta koji Gospodaru njegovu vodi. A vi ćete htjeti samo ono što Allah hoće. Allah uistinu sve zna i mudar je. On koga hoće uvodi u milost svoju, a nevjernicima je pripremio tešku patnju. Sura 77. Poslani. Al-Mursalat, Meka 50 ajeta.
U ime Allaha milostivog samilosnog. Tako mi onih koji se jedan za drugim šalju, pa kao vihor hite, i onih koji objavljuju, pa razdvajaju i objavu dostavljaju, opravdanje ili opomenu, sigurno će biti ono čime vam se prijeti. Kada zvijezde sjaj izgube i kada se nebo otvori i kada se planine u prah zdrobe i kada se poslanici u određeno vrijeme sakupe, do kojeg dana je to odloženo? Do dana sudnjeg. A znaš li ti šta je dan sudnji? Teško tog dana poricateljima. Zar mi nismo drevne narode uništili i poslije njih one koji su za njima dolazili? Isto tako ćemo sa svim griješnicima postupiti. Teško toga dana poricateljima. Zar vas od neznatne tekućine ne stvaramo, koju na pouzdano mjesto stavljamo do roka određenog? Takva je naša moć, a kako smo mi samo moćni? Teško tog dana poricateljima. Zar mi nismo učinili zemlju sabiralištem živih i mrtvih i na njoj nepomične visoke planine postavili, i zar vam mi ne dajemo da slatku vodu pijete? A teško tog dana poricateljima. Idite prema onome što ste neistinom smatrali. Idite prema dimu u 3 prama razdvojeno, koji hlada neće davati i koji od plamena neće zaklanjati. On će kao kule bacati iskre kao da su kamile riđe. Teško tog dana poricateljima. Ovo je dan u kome on neće ni prezboriti i pravdanje im neće dozvoljeno biti. Teško tog dana poricateljima. Ovo je dan sudnji i vas i narode drevne ćemo sakupiti, pa ako se lukavstvom kakvim budete znali poslužiti, dovite se protiv mene. Teško tog dana poricateljima. Oni koji su se Allaha bojali bit će među izvorima u gustim bašćama i među voćem koje budu željeli. Jedite i pijte, prijatno neka vam je za ono što ste radili, tako ćemo mi one koji čine dobra djela nagraditi. Teško toga dana poricateljima. Jedite i naslađujte se, ali za kratko, vi ste zaista griješnici. Teško tog dana poricateljima. Jer kad im se govorilo, budete prema Allahu ponizni, oni to nisu htjeli biti. Teško tog dana poricateljima. Pa u koji će govor ako ne u Kur'an vjerovati? Sura 78, vijest, An-Naba, Meka 40 ajeta. U ime Allaha milostivog samilosnog. O čemu oni jedni druge pitaju? O vijesti velikoj, u kojoj oni različita mišljenja imaju. To nije dobro, oni će saznati sigurno. Još jednom, to nije dobro, oni će saznati sigurno. Zar zemlju postaljom nismo učinili i planine stubovima i vas kao parove stvorili i san vaš počinkom učinili i noć pokrivačem dali i dan za privređivanje odredili i iznad vas 7 silnih sazdali i svjetliku plamteću postavili. Mi iz oblaka vodu obilno spuštamo i činimo da uz njenu pomoć rasežite i bilje i bašće guste. Dan sudnje je zaista već određen. Dan kada će se u rov puhnuti, pa ćete vi sve skupina po skupina dolaziti. I nebo će se otvoriti i mnoge kapije imati. I planine će se zdrobiti i priviđenje će biti. Džehenem će zasjeda postati. Nasilnicima mjesto povratka u kome će zauvijek ostati. U njemu svežine neće osjetiti ni pića okusiti osim vrele vode i kapljevine i kazne prikladne. Oni nisu očekivali da će račun polagati i dokaze naše su pretjerano poricali. I mi smo sve pobrojali i zapisali. Pa trpite, mučenje ćemo vam sve gorim činiti.
A onima koji se Allaha bojali, želje će se ostvariti. Bašće i vinogradi i djevojke mlade, godina isti i pehari puni. Tamo prazne besjede i neistinu neće slušati. Gospodar tvoj će ih darom obilnim nagraditi, gospodar nebesa i zemlje i onoga što je između njih. Milostivi, kome neće smjeti niko prvi riječ prozboriti. Na dan kada Džibril i meleki budu u redove poređani, kada će samo onaj kome milostivi dozvoli govoriti, a istinu će reći. To je neizbježan dan, pa ko hoće gospodaru svome će kao utočište poći. Mi vas na skoru patnju upozoravamo na dan u kome će čovjek djela ruku svojih vidjeti, a nevjerniku zviknuti da sam Bog da zemlja ostao. Sura 79. Oni koji čupaju. An-Nazijat, Meka 46 ajeta. U ime Allaha milostivog samilosnog. Tako mi onih koji čupaju grubo i onih koji vade blago i onih koji plove brzo pa naređenje izvršavaju žurno i sređuju ono što nije sređeno na dan kada se zemlje potresom zatrese za kojim će slijediti sljedeći, srca toga dana bit će uznemirena i pogledi njihovi oboreni, ovi pitaju zar ćemo zaista biti opet ono što smo sada? Zar kada trule kosti postanemo i još kažu, tada bismo mi bili izgubljeni, a bit će to samo povik jedan i evo njih na zemlji. Da li je doprla do tebe vijest o Musavu? Kada ga je gospodar njegov u svetoj dolini Tuva zovnuo, idi faraonu, on se osilio i reci, da li bi da se očistiš, da te gospodaru tvome poučim, pa da ga se bojiš. I onda mu najveće čudo pokazao, ali on je porekao i nije poslušao, već se okrenio i potrudio i sabrao i povikao, ja sam gospodar vaš najveći. On je rekao, Allah ga je za ove i za one prijašnje riječi kaznio, to je pouka za onoga koji se bude Allaha bojao. A šta je teže, vas ili nebo stvoriti? On ga je sazdao, svod njegov visoko digao i usavršio. Noć njegove mračnim, a dane svijetlim učinio. Poslije toga je zemlju poravnao i iz nje je vodu i pašnjake izveo i planine nepomičnim učinio na uživanje vama i stoci vašoj. A kada dođe nevolja najveća, dan kada se čovjek bude sjećao onoga što je radio i kada se džehennem svakom ko vidi bude ukazao, on će onome koji je obijestan bio i život na ovom svijetu više volio džehennem prebivalištem postati sigurno. A onome koji je pred dostojanstvom gospodara svoga strepio i dušu od prohtjeva uzdržao, džane će boravište biti sigurno. Pitajte o smaku svijeta, kada će se dogoditi, ti ne znaš, pa kako da o njemu zboriš? O njemu samo gospodar tvoj zna, tvoja opomena će koristiti samo onome koji ga se bude bojao. A njima će se učiniti onoga dana kada ga dožive da su samo jedno veće ili jedno jutro njezino ostali. Sura 80. Namrštio se Abasa, Meka 42 ajeta. U ime Allaha milostivog samilosnog. On se namrštio i okrenio zato što je slijepac njemu prišao, a šta ti znaš, možda on želi da se očisti ili pouči, da mu pouka bude od koristi. Onoga koji je bogat i njega savjetuješ, a ti nisi kriv ako on neće da vjeruje. A onoga koji te žureći prilazi i strah osjeća, ti se na njega ne osvrćeš, ne čini tako, oni su pouka, pa ko hoće poučit će se. Na listovima su cijenjenim, uzvišenim, čistim, u rukama pisara, časnih, čestiti, proklet nek je čovjek koliko je on samo nezahvalan. Od čega ga on stvara? Od kapi sjemena ga stvori i za ono što je dobro za njega pripremi i pravi put mu dostupnim učinim, zatim mu život oduzme i učini da bude sahranjen i poslije čega kad on bude htio živjeti, uistinu on još nije ispunio ono što mu je on naredio. Neka čovjek pogleda u hranu svoju i obilno kišu
prolivamo, zatim zemlju pukotinama rasijecamo i činimo da iz nje žito izraste i grožđe i povrće i masline i palme i bašte guste i voća i pića na uživanje vama i stoci vašoj. A kada dođe glas zaglušujući na dan kada će čovjek od brata svoga pobjeći i od majke svoje i od oca svoga i od druge svoje i sinova svojih, toga dana će se svaki čovjek samo o sebi brinuti. Neka lica tog dana bit će blistava, nasmijana, radosna, a na nekim licima toga dana bit će prašina. Tama će ih prekrivati, to će nevjernici, razvratnici biti. Sura 81. Prestanak sjaja, Al-Takvir, Meka 29 ajeta, u ime Allaha milostivog samilosnog, kada sunce sjaj izgubi i kada zvijezde popadaju, i kada se planine pokrenu, i kada se steone kamele bez pastira ostanu, i kada se divlje životinje saberu, i kada se mora vatrom napune, i kada se duše s tijelom spare, i kada živa sahranjena devojčica bude upitana zbog kakve krivice je umrena, i kada se listovi razdijele, i kada se nebo ukloni, i kada se džehennem raspali, i kada se dženet približi, svako će saznati ono što je pripremio. I kunem se zvijezdama koje se skrivaju, koje se kreću iz vida, gube i noći kad ona veo diže i zorom kada diše. Kuran je zaista kazivanje izaslanika plemenitog moćnog gospodara svemira cijenjenog, kome se drugi počinjavaju tamo pouzdanog, drug vaš nije ludi. On ga je na obzoru jasno vidio i kada je u pitanju objava, on nije škrti. Kuran nije prokletog šeitana govor, pa kuda onda idete? Kuran je samo pouka svjetovima. Onome od vas koji hoće da je na pravom putu, a vi ne možete ništa htjeti ako to Allah gospodar svjetova neće. Sura 82. Rasjepljenje, Al-Infitar, Meka 19 ajeta, u ime Allaha milostivog samilosnog. Kada se nebo rascijepi i kada zvijezde popadaju i kada se mora jedna u druga uliju i kada se grobovi ispreturaju, svako će saznati šta je pripremio, a šta propustio. O čovječe, zašto da te obmanjuje to što gospodar tvoj plemenit koji te je stvorio poučinio da si skladan, da si uspravan i kakav je htio lik ti dao, a ne valja tako. Vi u sudnji dan ne vjerujete, a nad vama bdiju čuvari, kod nas cijenjeni pisari koji znaju ono što rade, čestiti će sigurno u dženet, a grešnici sigurno u džehennem. Na sudnjem danu u njemu će gorjeti i više iz njega neće izvedeni biti. A znaš li ti šta je sudnji dan? I još jednom, znaš li ti šta je sudnji dan? Dan kada niko nikome neće moći nimalo pomoći, tog dana će vlast jedino Allah imati. Sura 83. Oni koji primjerenje zakidaju. Al-Mutafifun, Meka 36 ajeta. U ime Allaha milostivog samilosnog. Teško onima koji primjerenju zakidaju, koji punu mjeru uzmaju kad u drugih kupuju, a kad drugima mjere na litar ili na kantar zakidaju. Kako ne pomisli da će oživljeni biti na dan veliki, na dan kada će se ljudi zbog gospodara svjetova dići. Uistinu knjiga griješnika je u Sidžinu. A znaš li ti šta je Sidžin? Knjiga ispisana. Teško tog dana onima koji su poricali, koji su onaj svijet poricali. A njega može poricati samo prestupni griješnik koji je, kada su mu ajeti naši kazivani, govorio izmišljotine naroda dnevnih. A nije tako. Ono što su radili prekrilo je srca njihovo, u istinu on će toga dana od milosti gospodara svoga zaklonjeni biti. Zatim će sigurno u oganj ući. Pa će im se reći, eto to je ono što ste poricali. U istinu knjiga čestitih je u Ilijunu.
Znaš li ti šta je Ilijun, knjiga ispisana, nad njom bdiju oni Allahu bliski, dobri će zaista u nasledama boraviti, sa divana gledati na licima njihovim, prepoznaćeš radost sretna života, da će im se pa će piće zapečećeno piti, čiji će pečat može zbiti i neka se za to natječu oni koji hoće da se natječu. Pomiješano sa vodom iz tesnima će biti sa izvora iz kojeg će Allahu bliski piti. Griješnici se smiju onima koji vjeruju, kada pored njih prolaze jedni drugima namiguju, a kada se porodicama svojim vraćaju šale, zbijajući vraćaju se. Kada ih vide, onda govore, ovo su doista zalutali, a oni nisu poslani da motre na njih. Danas će oni koji su vjerovali nevjernicima se podsmijavati. Sa divana će gledati, zar će nevjernici biti drugčije kažnjeni nego prema onome kako su postupali. Sura 84, cijepanje. Al-Inšikak, Maka, 25 ajeta. U ime Allaha milostivog samilosnog. Kada se nebo rascijepi i posluša gospodara svoga, ona će to dužno biti, i kada se zemlja rastegni i izbaci ono što je u njoj i potpuno se isprazni i posluša gospodara svoga, a ona će to dužna biti, ti ćeš, o čovječe koji se mnogo trudiš, trud svoj pred gospodarom svojim naći. Onaj kome bude knjiga njegova u desnu ruku njegovu data, lako će račun položiti i svojima će se radostan vratiti. Onaj kome bude knjiga u njegova iza leđa njegovih data, propast će prezivati i ognj će gorjeti, jer je sa čeljadi svojom radostan bio i mislio da se nikad neće vratiti, a hoće gospodar njegov je o njemu zaista sve zna. I kunem se rumenilom večernjim i noći i onim što ona tamom obavlja, i mjesecom punim vi ćete sigurno na sve teže i teže prilike nailaziti. Pa šta im je, zašto neće da vjeruju? I zašto kad im se Kuran čita na tle, licem ne padaju, već nevjernici poriču, a Allah dobro zna šta oni u sebi kriju. Zato im navijesti patnju neizdržljivu, ali one koji budu vjerovali i dobra djela činili, nagrada neprekidna će čekati. Sura 85. Sazvješća. Al-Buruk, Meka, 22 ajeta. U ime Allaha milostivog samilosnog. Tako mi neba, sazvježđa okićenog i dana već određenog i prisutnih i onoga što će biti prisutno. Prokleti neka su oni koji su rovove iskopali i vatrom i gorivom ih napunili, kada su oko nje sjedili i bili svjedoci onoga što su vjernicima radili, a svetili su im se samo zato što su Allaha silnog hvale dostojnog vjerovali, čija je vlast i na nebesima i na zemlji, a Allah je svjemu svjedok. One koji vjernike i vjernice budu na muke stavili pa se ne budu pokajali, čeka patnja u džehennemu i isto tako prženje u ognju. A one koji budu vjerovali dobra djela činili, čekaju bašče dženevske kroz koje će rijeke teći, a to će veliki uspjeh biti. Odmazda gospodara tvoga će zaista užasna biti. On iz ničega stvara i ponovo će to učiniti, i on prašta i pun je ljubavi. Gospodar svemira uzvišeni, on radi šta je njemu volja. Da li je doprla da dobije vijest o vojskama, o faraonu i Semudu, ali ovi koji neće da vjeruju stalno poriču, a Allahu oni neće moći umaći, a ovo je Kuran veličanstveni na ploči pomno čuvanoj. Sura 86. Danica, Al-Tarik, Meka, 17 ajeta. Tako mi neba i danice, u ime Allaha milostivog samilosnog, tako mi neba i danice, a znaš li ti šta je danica? Zvijezda blistava, nema čovjeka nad kojim neko ne bdije, neka čovjek pogleda od čega je stvoren, stvoren je to kičine koja se izbaci, koja između kičme i grudi izlazi. I on je zaista kadar da ga ponovo stvori onoga dana kada budu ispitivani
ispitivane savjesti, kada čovjek ni snage ni branioca neće imati, tako mi neba puna kiše i zemlje koja se otvara da rastinje nikne. Kuran je doista govor koji rastavlja istinu od neistine. Lakrdija nikakva on nije. On se služe spletkama, ja ih uništavam, zato nevjernicima još vremena dadni, još koji trenutak ih ostavi. Sura 87, Svevišnji, Al-Alal. Meka 19 ajeta, u ime Allaha milostivog samilosnog. Hvali ime Gospodara Svevišnji, koji sve stvara i čini skladnim, koji sve smjerom određuje i nadahnuje i čini da rastu pašnjaci, a potom čini da postanu suhi, potamnjeli. Mi ćemo te naučiti da izgovaraš, pa ništa neće zaboraviti osim onoga što će Allah htjeti, jer on zna i ono što na javu iznositi i ono što tajite. I sve što je dobro mi ćemo tebi dostupnim i činiti, zato poučavaj, pouka će većet koristi biti. Dozvaće se onaj koji se Allaha boje, izbjegavat će onaj najgori, koji će u vatri velikoj goreti, pa u njoj neće ni umrijeti ni živjeti. Postići će šta želi onaj koji se očisti i spomene ime Gospodara svoga, pa molitvu obavije, ali vi više život na ovom svijetu volite, a onaj svijet je bolji i vječan je. Ovo doista ima u listovima, današnjim listovima Ibrahimovim i Musaovim. Sura 88, teška nevolja, Al-Gašija, Meka 26 ajeta, u ime Allaha milostivog samilosnog. Da li je doprla do tebe vijest o teškoj nevolji? Kada će se neka lica potištena, premorena, napačena u vatri užarenoj pržiti, savrela uzavrelog piti, kada drugog jela osim trnja neće imati, koje neće ni ugojiti ni gladu toliti. Neka lica tog dana bit će radosna trudom svojim zadovoljna u dženetu izvanrednom, u kome prazne besede neće slušati. U njemu su izvor vode koje teku, u njemu su i divani skupocijeni, i pehari postavljeni, i jastuci poređani, i čajlimi rašireni. Pa zašto oni ne pogledaju kamele kako su stvorene, i nebo kako je izdignuto, i planine kako su postavljene, i zemlju kako je prostrta? Ti poučavaj, tvoje je da poučavaš, ti vlast nad njima nemaš, a onoga koji glavu okreće i neće da vjeruje, njega će Allah najvećom mukom mučiti. Nama će se oni zaista vratiti i pred nama će doista račun polagati. Sura 89, Zora Al-Fajr, Meka 30 ajeta, u ime Allaha milostivog samilosnog. Tako mi zore i 10 noći i parnih i napjarnih i noći kada nestaje, zar to pametnom zakletva nije? Zar ne znaš da je Gospodar tvoj sa Adom uradio, sa stovnicima Irema puna palata na stubovima kojima ravna ni u jednoj zemlji nije bilo, i Semudom koji je stijene u dolini kresao, a i Faraonom koji je šatore imao, koji su na zemlji zulum provodili i poroke na njoj umnožili, pa je Gospodar tvoj bić patnje na njih spustio, jer Gospodar tvoj je zaista u zasjedi. Čovjek kada Gospodar njegov hoće da ga iskuša, pa mu počast ukaže i blagodatima ga obaspe, rekne: Gospodar moj prema meni plemenito postupio, a kada mu da bi ga iskušao opskrbu njegovu oskudnom učini, onda rekne: Gospodar moj me je napustio. A nije tako, vi pažnju siročetu ne ukazujete, i da se puki siromah nahrani, jedan drugog ne nagovarate, a nasljedstvo pohlepno jedete i bogatstvo pretjerano volite. A ne velja to, kada se zemlje u komadiće zdrobi i kada dođe naređenje Gospodara tvoga, a meleki budu sve red do reda, i kada se tog dana primakne džehennem, tada će se čovjek sjetiti, a na šta mu je sjećanje? I reći: kamo sreće da sam se za ovaj život pripremio. Tog dana niko neće kao on mučiti i niko neće kao on okove okivati, a ti o dušu smirena vrati se Gospodaru svome zadovoljna, a i on tobom zadovoljan, pa uđi među robove moje i uđi u dženet moj. Sura 90, grad Al-Balad, Meka 20 ajeta, u ime Allaha milostivog samilosnog. Kunem se gradom ovim.
a tebi će biti dopušteno sve u gradu ovom i roditeljem i onim koga je rodio. Mi čovjeka stvaramo da se trudi, misli li on da mu niko ništa ne može. Utrošio sam blago nebrojeno, reći će. Zar misli da ga niko vidio nije? Zar mu nismo dali oka dva, jezik i usne dvije i dobro i zlom objasni? Pa zašto ona blagodatima zahvalan bio nije? A šta ti misliš? Kako se može na blagodatima zahvalan biti? Roba robstva osloboditi ili kad glad hara nahraniti, siroče bliska roda ili ubogog nevoljnika, a uz to da je jedan od onih koji vjeruju, koji jedni drugime izdržljivost preporučuju i koji jedni drugima milosrđe preporučuju, oni će biti sretnici. A oni koji ne vjeruju dokaze naše, oni će biti nesretnici i iza njih će vatra zatvorena biti. Sura 91. Sunce. Ašams, Meka 15 ajeta, u ime Allaha milostivog samilosnog. Tako mi sunca i svjetla njegova i mjeseca kada ga prati i dana kada ga vidljivim učini i noći kada ga zakloni i neba i onog koji ga sazda i zemlje i onoga koji je ravnom učini i duše i onoga koji je stvori, pa je put dobra i puta zla shvatljivim učini, uspjeće samo onaj koji je očisti, a bit će izgubljen onaj koji je na stramputicu odvodi. Semud je zbog obijesti svoje poricao, kad se jedan nesretnik između njih podigao, Allahov poslanik im je doviknuo: brinite se o Allahovoj kamili i vremenu kada treba da pije. Ali mu oni nisu povjerovali, već su je zaklali. Gospodar njihov je zbog grijeha njihovih uništio i do posljednjeg istrijebio, ne strahujući zbog toga od odgovornosti. Sura 92. Noć Al-Lail. Meka 21 ajet, u ime Allaha milostivog samilosnog. Tako mi noći kad mine razastre i dana kada svane i onoga koji muško i žensko stvara, vaš trud je zaista različit. Onome koji djeluje ne griješi i ono najljepše smatra istinitim, njemu ćemo dženet pripremiti. A onome koji tvrdići i osjeća se neovisnim i ono najljepše smatra lažnim, njemu ćemo džehennem pripremiti. Bogatstvo njegovomu kada se strovali neće koristiti. Mi smo dužni da ukažemo na pravi put i jedino nama pripada i ona i ovaj svijet, zato vas opominjem razbuktalom vatrom u koju će ući samo nesretnik, onaj koji bude poricao i glave okretao. Od nje će daleko biti onaj koji se bude Allaha bojao, onaj koji bude dio imetka svoga udjeljivao da bi se očistio, ne očekujući da mu se zahvalnošću uzvrati, već jedino da bi naklonost gospodara svoga svevišnjoga stekao, i oni će zbilja zadovoljan biti. Sura 93. Jutro Al-Duha. Meka 11 ajeta, u ime Allaha milostivog samilosnog. Tako mi jutra i noć kada se utiša, gospodar tvoj te nije ni napustio ni umrznuo. Ovaj svijet je zaista bolji za tebe od ovog svijeta i gospodar tvoj će tebi sigurno dati, pa ćeš zadovoljan biti. Zar nisi siroče bio, pa ti je on utočište pružio i za pravu vjeru nisi znao, pa te je ona pravi put uputio, i siroma si bio, pa te imućnim učinio, zato siroče ne ucvili, a na prosjaka ne podvikni, i o blagodati gospodara svoga kazuj. Sura 94. Širokogrudnost Al-Inširah. Meka 8 ajeta, u ime Allaha milostivog samilosnog. Zar grudi tvoje nismo prostranim učinili i breme tvoje s tebe skinuli, koje je pleća tvoja tištilo i spomena tebe visoko uzdigli, ta zaista s mukom je i las, zaista s mukom je i last. A kad završiš molitvi se predaj i samo se gospodaru svome obraćaj. Sura 95. Smokva At-Tin. Meka 8 ajeta, u ime Allaha milostivog samilosnog. Tako mi smokve i masline i Sinajske gore i grada ovog bezbjednog mi čovjeka stvaramo u skladu najljepšem, zatim ćemo ga u najnakazniji lik vratiti. Samo ne one koji budu vjerovali, dobra djela činili, njih čeka nagrada neprekidna. Pa šta te onda navodi da poričeš onaj svijet, zar Allah nije sudija najpravedniji? Sura 96. Sugrušak
Al-Alak, Meka 19 ajeta u ime Allaha milostivog samilosnog. Čitaj u ime gospodara tvoga koji stvara čovjeka od ugrška. Čitaj, plemeniti gospodar tvoj koji poučava peru, koji čovjeka poučava onome što ne zna. U istinu čovjek se uzobijesti čim se neovisnim osjeti, a gospodaru tvome će se doista svi vratiti. Vidjeli ti onoga koji brani robu da molitvu obavi? Reci mi ako on misli da je na pravom putu ili ako traži da se kumirima moli. Reci mi ako on poriče i glavu okreće. Zar on ne zna da Allah sve vidi i ne velja to? Ako se ne okani, dohvatit ćemo ga za kiku lažnu i griješnu, pa neka on pozove društvo svoje, mi ćemo pozvati zebanije. Ne velja to. Ti njega ne slušaj, već molitvu obavljaj i nastoj da se gospodaru svome približiš. Sura 97. Noć Kadra. Al-Kadr, Meka 5 ajeta u ime Allaha milostivog samilosnog. Mi smo ga počeli obavljivati u noći Kadr. A šta ti misliš da je noć Kadr? Noć Kadr je bolja od 1000 mjeseci. Meleki i Džibril sa dozvolom gospodara svoga spuštaju se u njoj zbog odluke svake i sigurnosti u njoj sve dok zora ne svane. Sura 98. Dokaz jasni. Al-Bajina, Medina 8 ajeta u ime Allaha milostivog samilosnog. Nisu se nevjernici između sljedbenika knjige i mnogobožaca odvojili sve dok im nije došao dokaz jasni od Allaha, poslanik koji čita listove čistije, kojima su propisi ispravni, a podvojili su se oni kojima je data knjiga baš onda kada im je došao dokaz jasni, a naređeno im je da se samo Allahu klanjaju, da mu iskreno kao pravovjerni vjeru ispovjedaju i da molitvu obavljaju i da milostinu udjeljuju, a to je ispravna vjera. Oni koji ne vjeruju između sljedbenika knjige i mnogobožci bit će sigurno u vatri džehennemskoj. U njoj će vječno ostati, oni su najgora stvorenja, a oni koji vjeruju i čine dobra djela, oni su zbilja najbolja stvorenja. I njih nagrada u gospodara njihova čeka edenski vrtovi kroz koje će rijeke teći, u kojima će vječno i zauvijek boraviti. Allah će biti njima zadovoljan, a i oni će biti njime zadovoljni. To će biti za onoga koji se bude bojao gospodara svoga. Sura 99. Zemljotres 8 ajeta u ime Allaha milostivog samilosnog. Kada se zemlja najtežim potresom svojim potrese i kada zemlja izbaci terete svoje i čovjek uzvikne šta joj je, tog dana će ona vijesti svoje kazivati, jer će je gospodar tvoj narediti. Tog dana ljudi će se odvojeno pojaviti da im se pokažu njihova djela. Onaj ko bude uradio koliko trun dobra vidjet će ga, a onaj koji bude uradio i koliko trun zla vidjet će ga. Sura 100. Oni koji jure, Al-Adijat, Meka 11 ajeta u ime Allaha milostivog samilosnog. Tako mi oni koji dahčući jure, pa varnice vrcaju i zorom napadaju i dižu tada prašinu, pa u njoj u gomili upadaju, čovjek je zaista gospodaru svome nezahvalan i sam je on toga doista svjestan i on je zato što voli bogatstvo radiša. A zar on ne zna da će kada budu oživljeni oni koji su u grobovima i kada izađe na vidjelo ono što je u srcima, gospodar njihov tog dana sigurno sve znati o njima. Sura 101. Smak svijeta Al-Karija, Meka 11 ajeta u ime Allaha milostivog samilosnog. Smak svijeta, šta je smak svijeta i šta ti znaš o smaku svijeta? Tog dana će ljudi biti kao leptiri raštrkani, a planine kao šarena vuna iščupana. Onaj u koga njegova dobra djela budu teška, u ugodnom životu će živjeti. Onaj u koga njegova dobra djela budu laka, boravište će mu bezdan biti, a znaš li ti šta će to biti? Vatra užarena. Sura 102. Nadmetanje. Al-Takatur,
Meka 8 ajeta u ime Allaha milostivog samilosnog. Zaokupljava vas nastojanje da što imućniji budite, sve do grobove ne naselite, a ne valja tako, saznaćete svakako i još jednom ne valja tako, saznaćete sigurno ne valja tako, neka znate pouzdano, džehennem ćete vidjeti jasno. I još jednom doista ćete ga vidjeti očigledno, zatim ćete tog dana za sladak život biti pitani sigurno. Sura 103, vrijeme Al-Asr. Meka 3 ajeta u ime Allaha milostivog samilosnog. Tako mi vremena čovjek doista gubi, samo ne oni koji vjeruju i dobra djela čine, koji jedni drugima istinu preporučuju, koji jedni drugima preporučuju strpljenje. Sura 104, klevetnik Al-Humaza. Meka 9 ajeta u ime Allaha milostivog samilosnog. Teško svakom klevetniku podrugljivcu, koji blago gomila i prebrojava ga i misli da će ga blago njegovo besmrtnim učiniti, a ne valja tako. On će sigurno biti bačen u džehennem. A znaš li ti šta je džehennem? Vatra Allahova razbuktana, koja će do srca dopirati, ona će iznad njih biti zatvorena, plemenom stuvovima zasvođena. Sura 105, slon Al-Fil, Meka 5 ajeta u ime Allaha milostivog samilosnog. Zar nisi čuo šta je vlasnicima slona gospodar tvoj uradio? Zar lukavstvo njihovo nije omeo i protiv njih jata ptica poslao, koje su na njih grumljeni od gline pečene bacale, pa ih on kao lišće koje su crvi istočili učinio. Sura 106, Kurješi, Kurajš, Meka 4 ajeta u ime Allaha milostivog samilosnog. Zbog navike Kurejšija, navike njihove da zimi i ljeti putuju, neka se oni gospodaru ovog hrama klanjaju, koji gladne hrani i od straha brani. Sura 107, davanje u naruč, Al-Maun, Meka 7 ajeta u ime Allaha milostivog samilosnog. Znaš li ti onoga koji onaj svijet poriče? Pa to je onaj koji grubo odvija siroće i koji da se nahrani siromah ne podstiče. A teško onima koji kad molitvu obavljaju molitvu svoju kako treba ne izvršavaju, koji se samo pritvaraju i nikome ništa ni u naruč ne daju. Sura 108, mnogo dobro Al-Kaftar, Meka 3 ajeta u ime Allaha milostivog samilosnog. Mi smo tu uistinu mnogo dobro dali. Zato se gospodaru svome moli, kurban kolji, onaj koji tebe mrzi, sigurno će on bez pomena ostati. Sura 109, na nevjernici, Al-Kafirun, Meka 6 ajeta u ime Allaha milostivog samilosnog. Reci, o vi nevjernici, ja se neću klanjati onima kojima se vi klanjate, a ni vi se nećete klanjati onome kome se ja klanjam. Ja se nisam klanjao onima kojima ste se vi klanjale, a vi se niste klanjali onome kome se ja klanjam. A vama vaša vjera, a meni moja. Sura 110, pomoć An-Nasr, Medina 3 ajeta u ime Allaha milostivog samilosnog. Kada Allahova pomoć i pobjeda dođu i vidiš ljude kako u skupinama u Allahovu vjeru ulaze, ti veličaj gospodara svoga hvaleći ga i moli ga da ti oprosti, on je uvijek pokajanje primao. Sura 111, plamen Al-Lahab, Meka 5 ajeta u ime Allaha milostivog samilosnog. Neka propadne Ebu Leheb i propao je. Neće mu biti od koristi blago njegovo, a ni ono što je stekao. Ući će on sigurno u vatru rasplamsalu. I žena njegova koja spletkari, ovo vratu njenu bit će uže od ličine usukane. Sura 112, iskrenost. Al-Ihlas, Meka 4 ajete u ime Allaha milostivog samilosnog. Reci, on je Allah jedan, Allah je utočište svakom, nije rodio i rođen nije i nikomu ravan nije. Sura 113, svitanje, Al-Falak, Meka 5 ajeta
U ime Allaha, milostivog, samilosnog, reci, utječem se Gospodaru svitanja od zla onoga što on stvara, od zla mrkle noći kada razastre tmine, od zla smutljivca kad smutnju sije i od zla zavidljivca kad zavis ne krije. Sura 114, ljudi, ananas, smeka 6 ajeta, u ime Allaha, milostivog, samilosnog. Reci, tražim zaštitu Gospodara ljudi, vladara ljudi, Boga ljudi od zla šeitana napasnika, koji zle misli unosi u srca ljudi, od džinova i od ljudi. Allahu ekber, la ilaha illallah.